Organizacija za tehničku pomoć GIZ u posljednjih 5 godina sprovela je brojne aktivnosti koje su doprinijele razvoju razumijevanja važnosti energetske efikasnosti u Crnoj Gori, a u realizaciju brojnih projekata uložena su značajna sredstva, saopšteno je nakon završetka projekta pomoći koji je GIZ radio u saradnji sa Ministarstvom ekonomije. Prostora za uštedu energije u Crnoj Gori ima i GIZ će nastaviti da podržava jačanje zakonodavnog okvira kako bi se smanjila potrošnja energije. Sve ove investicije su doprinijele povećanju energetske efikasnosti u smislu proizvodnje i prenosa struje u Crnoj Gori. KfW je obezbedila kredit u totalnom iznosu od 74 miliona eura, a još 25 miliona eura se sprema za ove projekte u smislu zajmova. Tu također postoji jedan ogroman potencijal u Crnoj Gori da se smanji energetska potrošnja energije i da se na efikasniji način koristi energija u javnim zgradama, u domaćinstvima, za javnu rasvjetu i u mnogim drugim oblastima. Potrošnja energije u javnim objektima i privatnim domaćinstvima u Crnoj Gori je nesrazmjerno visoka u odnosu na standarde Evropske unije. Vjerujemo da upravo kroz razmjenu znanja i iskustva sa zemljama u regionu i zemljama Evropske unije, omogućenih prije svega kroz programe i projekte međunarodne saradnje, ali i kroz realizaciju sopstvenih programa, možemo pokazati mogućnosti energetskih i financijskih ušteda, smanjenja štetnog utjecaja na životnu sredinu i tako dodatno uticati na podizanje svijesti svojih građana o energetskoj problematici, osiguranju energetske sigurnosti za buduće generacije, kao i održivom razvoju energije.